Bukarev, Đula Muratović Hasanović 1976. Sadik Murić 1976. Ramiza Zenjalović 1976. Šemsu Zaljević 1979. Sead Muratović 1980. Zaim Zahitović 1980. Ahmo Rašljanin 1981. Suad Vejselović 1981. Fehim Saračević 1984. Abdurrahman Omerović 1984. Harun Kličković 1987. Šućo Dolovac 1988. Muzafera Kajtazović 1989. Minhata Demirović 1992. Sibela Tahirović 1993. Edin Sadiković 1994. Idris Rašljanin 1999. Zehnija Demirović 2002. Sadrija Šačirović 2003. Šahin Ademović 2003. Besim Hasanović 2008. Tomo Pešterac 2008. Fikret Mašović 2009. Samir Ramović 2010. Harun Muminović 2010. Latif Omerović 2013. Faris Šemsović 2015. Elmedin Tutić 2015. Mervan Đanković 2015. Sabahudin Kahrović 2017. Hasan Šačirović 2018. Sabahko Kahrimanović 2018. Hafiz Iljazović 2018. Demir Smajović 2020. Almir Sulejmanović 2020. Džemil Muradinović 2020. Asmir Marukić 2020. Amel Ibrahimović 2021. Mithat Hamidović 2021. Amar Vikanović 2021. Senad Đerlek 2021. Imran Radetinac 2021. Melisa Zečević 2022. Kasum Zukorlić 2023. Nusreta Bučan 2025. Ja vas sada pitam, treba li da pozdravljamo skupove imenima umrlih? 45 imena. Mnogo je samo da se pročita, verujte, nije lako. 45 poginulih i prekinutih života. Zbog čega? Zbog magistralnog puta koji nije po standardima. Zbog nečije neodgovornosti. Zbog nečije bahatosti. Mnogo je. I previše. I dosta je. Hajmo jednom reći da je dosta. Ja vam samo mogu reći sada, hvala vam što ste danas ovde i što dajemo sve od sebe da ova brojka nikada ne poraste više ni za jedan broj. Jer dosta je, zaista je dosta.